Najviše pažnje na sjednici Skupštine grada Istočno Sarajevo bilo je posvećeno izvještaju o izvršenju gradskog budžeta za prošlu godinu koji je podržala skupštinska većina, rekao je gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić, navodeći da je usvojen i plan o izmirenju obaveza iz prethodnog perioda. Mi smo tu, imajući u vidu najpolugodišnji deficit od blizu milion, uspjeli završiti godinu sa nekim deficitom nešto više, u stvari nešto oko pola miliona, sa jasnim planom da taj iznos sredstava pokrijemo u 2024. godini i upravo zbog toga smo i usvojili jedan plan o izmirenju svih dospjelih obaveza koji je već poslat i došao i odobren od strane Fiskalnog savjeta Republike Srpske. Zašto smo ostvarili? Nismo uspjeli da naplatimo svih 220.000 maraka od prodaje tata, nekih 120.000 maraka su bili prihod niži od sredstava od naknade za protivpožarnu zaštitu i imali smo nekih 200.000 manje planiranih koje smo trebali da naplatimo od komunalne takse iz prethodnog perioda. Sve je to dovelo do takve vrste deficita i moram reći da je dovelo do toga, to nisam rekao pred odbornicima, ali želim da kažem u kameru, zato što smo mi apsolutno sve svoje obaveze izvršavali prema spoljnim korisnicima. Znači, nije bilo kašnjenje u pogledu davanja za sport, kulturu, nevladin sektor, socijalnu zaštitu, tamo gdje pomažemo ljude koji su u stanju ugrožene socijalne potrebe. Prema tome, mislim da je i zaslužio i dobio je na kraju krajeva podršku od strane odbornika, ali ono što sam ja nametnuo sebi kao obavezu jeste da sa avgustovskom skupštinom ćemo obavijestiti sve odbornike o tome da u gradu Istočno Sarajevo nema neizmirenih obaveza i da sve ide nekim svojim tokom. Dovoljno je da vam kažem da realizujemo ove godine investicije blizu 10 miliona konvertibilnih maraka, će biti od strane grada realizovane investicije. Evo, u toku je tender za rekonstrukciju saobraćajnica u opštini Sokolac, u toku je tender za javnu rasvetu od Handervente do Pala, izvode se radovi na spomen kompleksu, priprema se tenderska dokumentacija za gradsku kuću u Palama, tenderska dokumentacija za pasarelu, sve je to nešto što radimo svojim i dijelom iz kreditnih sredstava i mislim da nije bio ovakav pristup gradske uprave u prethodnom periodu, međutim, na kraju krajeva odbornici ti koji daju sud i na kraju krajeva građani su oni koji daju sud o našem radu. Opozicioni odbornici nisu podržali izvještaj o izvršenju gradskog budžeta za prošlu godinu zbog, kako je naveo šef kluba odbornika SDS-a Goran Šehovac, deficita u budžetu. Ovo što se dešava, mi smo davno najavili da kao klub da je grad u problemu finansijskom, pogotovo što je gradonačelnik ili neko iz politike Saveza nezavisnih socijaldemokrata prihvatio da se ukine komunalna taksa. Očito taj jedan dio para fali ovom gradu i što mi uporno govorimo iz kluba Srpske demokratske stranke da se grad Istočno Sarajevo mora baviti i ići u pravcu svog statuta, ne izlaziti van statuta grada Istočno Sarajevo i obećavati neke pare i baviti se nekim projektima i trošiti pare, a nije to po statutu grada Istočno Sarajevo, nego to su stvari koje treba da rade lokalne zajednice, kao što je opština Istočna Riđa, opština Istočno Novo Sarajevo, opština Pale, Sokolac, Trnovo, Istočni Stari grad. Znači, to su te opštine koje treba da se bave tim stvarima, a ne grad da se bavi nekim stvarima i onda dolazimo da fali para. I normalno je da fali para. Volio bi ja da imam milione i milione, ali nemoguće. Nemamo ovdje jasno objašnjenje da li su plaćeni svi doprinosi radnicima. Nemamo jasno objašnjenje da li su plaćeni svi dugovi prema odbornicima Skupštine grada Istočno Sarajevo. Nemamo objašnjenje koliko još imamo dugova po raznim osnovama. Nego imamo samo nešto ugrubo da je 500.000 deficit, a mi kad saberemo što znamo, to puno više prelazi. Stav opozicije komentarisao je gradonačelnik Ćosić. Za mene je ovo bio jedan jako bitan izveštaj koji je dobio podršku većine odbornika. Opet mi je žao što nije dobio podršku i opozicionih odbornika, jer u tom izvršenju budžeta ima i davanja koja su usmjerena na bazi njihovih zahtjeva. Znači, građani su ih birali da bi imali određene zahtjeve koje ispunjavaju građanima, a gradonačelnik je to kroz izvršnu vlast sve izvršavao. Sporazum o bratimljenju grada Istočno Sarajevo sa opštinom Herceg Novi biće dodatno analiziran, naveo je gradonačelnik Ćosić.
kako bi jasno iskristalisali stav koji se odnosi na stav Herceg Novog, onome što je vlast Crne Gore radila glasavši rezoluciju o genocidu u Ujedinjenim nacijama, to se ne može zanemariti. Mislim da je dobro što smo tu tačku povukli, ne da bi narušavali odnose sa bratskim nam gradom, nego da bi jednostavno dobili i stavi gradske administracije u samoj toj rezoluciji. Ja razumijem da oni poštuju stavove svoje vlade, ali bi mogli kao grad autonomno da kažu kako se odnose prema onome što vrijeđa građane njihovog budućeg gradskog grada. Analizirane su i informacije o smještaju u stanovima u vlasništvu grada Istočno Sarajevo, o stanju u oblasti vodosnabdijevanja i kanalizacione infrastrukture i o stanju bezbjednosti u prošloj godini, naveo je predsjednik Skupštine grada Istočno Sarajevo Branko Koroman. Kompletan stav, znači, opozicije i pozicije da i dalje radimo i da dajemo podršku svih organa vlasti, da Ministarstvo unutrašnjih poslova ima i adekvatno materijalno-tehničko opremanje na ovom prostoru i kako bi kasnije se i kadrovski osposobilo. Naravno da imam informaciju da je, evo tu je bio i prisutan ispred Centra javne bezbjednosti gospodin Čvoro, znači privodi se kraju završetak zgrade uprave Istočno Sarajevo na Palama, tako da će to dodatno stvoriti i materijalna i tehnička sredstva kako bi kvalitetni rad bio samih tih pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Vidjeli smo da u toj smazaciji još nedostaje nekih 50 policajaca, ali ćemo već u narednom periodu imati popunjavanja sa jednim dijelom svršenih ljudi sa akademije ili već sa neke akademije iz Banja Luci. Tako da i u tom segmentu, znači, policijska uprava Istočno Sarajevo prati korak sa svim onim zahtjevima koji su pred njom, pogotovo što ovdje imamo izazov, znači veliki je grad pored nas i dodatni su izazovi za sve kontrolisanje svih negativnih pojava u društvu, tako da na njima je jedan dodatan teret. Naravno, sljedeća tačka je bila izvještaj o vodosnabdijevanju. Ništa u odnosu na prethodnu godinu, znači ostali su nam problemi, naravno da trebaju za to jedan veći financijski veće financijska sredstva, to su znači da moramo nekako doći da riješimo odvajanje fekalnih i otpadnih voda. Još uvijek imamo određenim vodovodnim preduzećima da se direktno, znači, ispušta kanalizacija u vodotokove, tako da su sve to negativne efekti po našu životnu sredinu. Međutim, jako su velika sredstva potrebna da bi se ta pitanja riješila i mi ćemo zajedno sa direktorima i sa tim preduzećima nastaviti dalje da radimo na tom rješavanju kako bi zajedno se kandidovali na određena sredstva koja bi omogućila rješavanje tih pitanja. Ono što želim također da istaknem, to je da stanovi u vlasništvu grada koji su nastali raspuštanjem prihvatnih centara i diobnim bilansom između Republike Srpske grada i opštine u sastavu grada, tada je grad imao 17 stanova po tom diobnom bilansu, 7 stanova je bilo u opštini Istočno Novo Sarajevo, a 15 stanova je bilo u opštini Pale. Mi smo na jednoj od sjednica na početku mandata, znači, dozvolili, dali mogućnost porodicama poginulih boraca da uđu u privatizaciju tih stanova. Tada su tri porodice iz Istočno Novo Sarajevo iskoristili to pravo. Pravo su imale 6 porodica iz teritorije Pala, 5 je iskoristilo i onda smo imali, znači, oko 14 stanova da u njima stanju porodice teškog materijalnog stanja, raseljena lica i bilo je potrebno nekako ući i omogućiti tim porodicama rješavanje svog stambenog pitanja. I mi smo na bazi odluka prethodnih skupština dali mogućnost, gradonačelnik je formirao komisiju, komisija je obišla sve te stanove i sada, znači, imamo situaciju da dodatne te porodice imaju, znači, mogućnost dvije porodice sa teritorije opštine Istočno Novo Sarajevo. I u početnom odluci je bilo 7, sada imamo i 8 porodicu sa teritorije opštine Pale, tako da će sve te porodice već u narednom periodu omogućiti stvarno da privazuju te stanove koje već sada koristi. I ostaje, ja mislim, 2 ili 4 stana u Palama i 2 u Istočnom Sarajevu koje ćemo kasnije nastaviti da vodimo u divnom bilansu grada zbog nemogućnosti, naravno, da porodice koje to koriste privode kraju i da se izvrši privatizacija tih stanova.
U Skupštini grada Istočno Sarajevo usvojeni su izvještaj o radu i financijskom poslovanju u prošloj godini javnih preduzeća, direktne investicije grada Istočno Sarajevo, Park prirode Trebević, Gradske razvojne agencije i Agrarnog fonda grada Istočno Sarajevo.